Stadion Tušanj mjesto je gdje domaće utakmice igraju dva premijer ligaša, fudbalski klubovi Sloboda i Tuzla City, ali i dom atletskog kluba Sloboda Tehnograd. Kako bi se obezbijedili bolji uslovi za ligaška takmičenja i treninge, ukazala se potreba za sanacijom i dodatnom infrastrukturom u kompleksu stadiona. Sredstvima koja je grad Tuzla izdvojio ove godine za renoviranje Tušnja, urađena je nova atletska staza, izgrađeni kontejneri, odnosno kancelarije za fudbalski klub Sloboda i atletski klub Sloboda Tehnograd, te sređeni ulazi i biletarnica, ističe Dževad Šećerbegović, direktor javne ustanove Gradski stadion Tušanj. Pa ono što smo i planirali, što smo rekli, što smo tražili od grada da nam uradi to što je stvarno nedostajalo Tuzli, stadion Tušanj, to je prvo sređivanje ulazak na stadion za zapadnu tribinu, onda gori za zapadne tribine što su urađeni WC i da su bili već oronuli, dotrajali, a nisu mogli igrati da bi dobili licencu da igraju, tako morali smo stavljati nove stadion. Urađeni su kontejneri za fudbalski klub Slobodu koja je urađena, sad su oni kancelarije su prebacili koji su već opremili, baš su opremili kako treba, da su uradili ova nova garnitura što je došla, da je opremili je. I uradili su svlačionice isto za omladinski pogon, koji će imati dvije svlačionice za omladinski pogon. Pored toga smo još uradili za Vešera i za gore i za omladinski pogon, a i za prvu ekipu Vešera i da imaju dodatne kontejnere da mogu ostavljati stvari i garderobu da ostavljaju. A najvažnije od svega je to što je urađeno i rekonstrukcija svega bila je atletske staze koju smo dobili jednu stazu sad nova. Atletska staza se od izgradnje, tačnije 2002. godine, nije sanirala i obzirom da je pretrpila velika oštećenja, bila je nužna njena popravka. Nakon sanacije staza će u narednom periodu moći konkurisati za međunarodna takmičenja u atletici, što do sada nije bio slučaj. Po završetku radova i puštanja u upotrebu, članovi atletskog kluba Sloboda Tehnograd, ali i brojni rekreativci imat će bolje uslove za trčanje. Nova staza koja vjerovatno sad se može da se održavaju, ako se još nabave se nam sprave i ovo da se održavaju bar evropska prvenstva u juniorskim, zapravo u mlađim kategorijama i ovo što smo nekada uspjevali to da održimo. Tako da je sad to je baš ono fino i fino, ne samo da je fino što će oni imati, što će povećali broj i vidim da su ponovo atletski klub dosta djece ima, strašno puno je sad djece povećala i kada direktorica atletskog kluba da ima djece, onda dosta počela i rekreativa sad da dolazi i strašno veliki je broj tim, što je meni baš drago da je veliki broj te rekreativa koji se bavi trčanjem i čak su oni osnovali, ja mislim jedan ili dva kluba su osnovali, oni ti klubovi rekreativci koji imaju svoje i koji se bavi već idu na tim polumaratone, maratone i ovo i to je meni neka, i meni je drago i satisfakcija pošto sam ja iz sferi sporta i toga, pa mi je drago tu da se ljudi bavi sportom. Inače, sanacija gradskog stadiona Tušanj i svi novo izgrađeni objekti napravili su optimalnije uslove rada i treninga korisnika atletske staze, glavnog ali i pomoćnog sportskog terena na gradskom stadionu, istaknuo je Šećerbegović.